Udruženje penologa je organizator petog penološkog foruma koji je objedinjen i okupio stručnjake iz Republike Srpske i Srbije sa prevencijom kriminaliteta kao centralnom temom, a o ovoj problematici predstavljeno je i 15 naučno-stručnih radova. Simeunović je rekao da u Republici Srpskoj jača svijest o značaju prevencije kriminaliteta i da suočavanje nauke i struke koje je forum omogućio treba da dovedu do novih ideja u ovoj oblasti. Neki od zaključaka i mjera bili su da je potrebno širiti primarnu prevenciju po svim mogućim linijama rada, da za primarnu prevenciju ne postoje bolje i manje dobre mjere. Sve što se tiče primarne prevencije je zapravo dobro. U okviru toga mi smo organizovali nekoliko predavanja na visokoškolskim ustanovama i u srednjim školama gdje smo ukazali na taj problem kriminaliteta. Htjeli smo da animiramo mlađu populaciju i studente da aktivno daju učešće u ovom naučnom skupu i da kroz jednu sublimaciju različitih mjera dođemo upravo od ovog naučnog skupa gdje ćemo svi zajedno izvući kroz diskusiju određene zaključke. Neki od ciljeva tog projekta bili su edukovanje šire javnosti o problemu kriminaliteta, konkretni neki zadaci i smjerovi na prevenciji kriminaliteta i kao finalna faza organizovanje ovog naučno-stručnog skupa. Šef Odsjeka za obrazovanje i nauku, nevladine organizacije, omladinu i porodičnu zaštitu Ljubica Mlađenović istakla je da je projekat penologa u regiji za jačanje primarne prevencije finansijski podržala Gradska uprava Bijeljine jer je on značajno usmjeren ka školskoj populaciji. Gradska uprava kao i svake godine je objavila bio javni poziv za udruženje građana, tako da su se organizacije prijavile, među ostalom i udruženje penologa, i konkursala sa jednim projektom gdje smo mi vidjeli da je veoma značajan zato što je dosta uključen rad u školama, a s obzirom da je u posljednje vrijeme jako puno maloljetničke delikvencije, vršnjačkog nasilja i tako dalje, mislimo da je to što kaže kroz neke oblike edukacije da se može kroz ovaj projekat i pomoći. Evo danas oni organizuju naučni skup, vidim dosta mojih kolega pravnika, bit će interesantnih tema, tako što kaže vjerujemo da smo finansirali dobru stvar. Prema riječima Drage Simeunovića, okosnicu udruženja penologa čine zaposleni u kazneno-popravnom zavodu u Bijeljini, koji svoje iskustvo iz rada sa licima lišenim slobode kanališu ka široj društvenoj zajednici s ciljem da se unaprijedi prevencija kriminaliteta.